Također, znajte da djela kod Allaha se ne primaju, to je valuta. Znam si sad odeš u Kinu i poneseš im KM-ova. Tamo Kinez, čaun, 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 i ti njemu daneš 10 maraka. Što ti ovo veli, ba, ovo toalet papir? Nijem pojma. Ne troši se. Tako na sudnji dan, kad dođeš, djela opečaće, napiše, uradio da ga uslika avaz. Nema to, ba, to se ne pika na sudnjem dan. Sam uradio da ga uslikaju meleki da upišu. To se prima. Svako djelo urađeno koje nije radi Allaha, odbačeno, odbija se. Djelo da bi bilo primljeno kod Allaha, samo mora biti radi Allaha urađeno. Radi njegovog zadovoljstva. Kad radiš, kažu islamski učenjaci, da ne tražiš svjedoka osim Allaha. Ne trebaju ti novine, ne trebaju ljudi, ne treba komšiluk, ti hoćeš da to Allah zna.